Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je danas da je izbeglička kriza samo odložena, a nikako rešena, te da se očekuje novi talas izbeglica za koji Srbija treba da bude spremna, jer našu zemlju nije moguće zaobići na migratskoj ruti. Vučić je na konferenciji Sistem azila i migracija, izbeglička kriza i reformski procesi rekao da je ovo najveća izbeglička kriza od Drugog svetskog rata, da je uzdrmala temelje Evropske unije i pokazala da između zemalja Unije caruje egoizam, a ne solidarnost. Ministar privrede Srbije Željko Sertić i ministar trgovine Belorusije Vladimir Koltović potpisali su danas u Minsku protokol o saradnji Srbije i Belorusije, a na osnovu zaključaka Poslovnog saveta privrednih komora dveju zemalja. Oni su na 9. zasedanju Međuvladine komisije za trgovinsko-ekonomsku saradnju istakli da je u protekloj godini zabeležena pozitivna dinamika trgovinskih i ekonomskih odnosa Srbije i Belorusije i da postoje odlični potencijali za saradnju u više oblasti u narednom periodu. Koltović je nakon potpisivanja protokola naveo da je u 2015. godini zabeležen rast robne razmene za 3,4% i podsjetio da između dve zemlje postoji sporazum o slobodnoj trgovini. Realizacija ugovora o javno-privatnom partnerstvu koji podrazumeva asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine Stara Pazova je u toku. Danas je asfaltirana ulica Drage Jovanovića u Vojki u dužini od 380 metara. Po rečima meštana, ulica do sada nije imala asfalt i zimi i leti je blato stvaralo velike probleme. Preko 20 km sporednih ulica u opštini će biti asfaltirano, što je ozbiljan posao, jer je za svaku ulicu bilo potrebno uraditi projektnu dokumentaciju i pribaviti građevinske dozvole, istakao je Đorđe Radinović, predsednik opštine, prilikom obilaska radova. U Vojki će u okviru projekta javno-privatnog partnerstva, čija je vrednost oko 200 miliona dinara, biti asfaltirano 17 ulica. Od 1. aprila prirodni gaz za domaćinstva koji isporučuje gas Feromont bit će jeftiniji za 5 dinara i 35 para, odnosno za 14%, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Milan Gavran, direktor gas Feromonta. Kubik gasa potrošenog u martu koštao je 43 dinara 50 para, a u aprilu će koštati 38 dinara i 16 para. Obe cene su sa porezom na dodatu vrednost. Gas je u maju 2015. godine bio najskuplji i kubik je koštao 51 dinar i 39 para. U gas Feromontu procenat naplate smatraju zadovoljavajućim. Sutra od 9 do 14 časova zbog elektromontažnih radova bez struje će ostati celo mesto Novi Banovci, obaveštenje je koje smo dobili iz elektrodistribucije. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi, dodaje se u obaveštenju. U muzičkoj školi magistra Ljubinka Lazića u Vojki sinoć su nastupili studenti kontrabasa na Univerzitetu u Nišu, Fakultetu umetnosti Aleksandra Trifunović i Sava Pavlić u klasi magistra Ljubinka Lazića. Izveli su dela Špergera, Baha, Šuberta pisana za kontrabas uz klavirsku pratnju Senke Simonović. S ovim repertoarom danas su nastupili u muzičkoj galeriji Kolarčeve zadužbine, a na sinoćnom koncertu u Vojki predstavila se i Branka Soćanin na tamburici, učenica srednje muzičke škole Petar Krančević u Sremskoj Mitrovici. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale Mastersa u Majamiju pošto je savladao talentovanog Austrijanca Dominika Tima 6-3, 6-4. Meč je trajao 109 minuta, a Tim je, kao što je i obećao, nervirao Đokovića, pa je srpski as morao prilično da se namuči da dođe do druge pobede u međusobnim duelima. Svetski broj 1 spasio je 14 od 15 break lopti, ali je sa druge strane imao i 9 duplih grešaka. Đoković će u četvrtfinalu igrati protiv Čeha Tomaša Berdiha, sa kojim ima skor 22-2. Vreme će sutra biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 9, najviša dnevna 24 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.